Dragi prijatelji, srdačan pozdrav sa stadiona Jedinstvo u Bihaću. Evo nas dan prije odigravanja utakmice između nogometnog kluba Jedinstvo i nogometnog kluba Zvijezda iz Gradačca. Ovo će biti duel prvo plasirane ekipe i posljednje plasirane ekipe na tabeli prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom vas pozivam da svi zajedno sutra budemo na ovome stadionu i da podržimo naše jedinstvo u nastojanju da izbori opstanak u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine i time nas usreći sve građane ovoga divnog grada. Stoga sutra od 16 sati svi na stadion Jedinstva pod Borićima i da podržimo naše jedinstvo u, nadam se, još jednoj pobjedi. Ako ne pobjeda, onda i neriješen rezultat će svakako dobro doći. Evo, kao što vidite, pripreme za sutrašnji meč su u toku. Znači sutra 4. april od 16 sati utakmica Jedinstvo Zvijezda